Ruska vojska oborila je 8 projektila Storm Shadow koje su ukrajinske trupe lansirale na Krim, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane Rusije. Kako se dodaje, u protekla 24 sata ruska PVO oborila je i 39 ukrajinskih dronova i dve rakete HIMARS. Danas oko 13 časova po moskovskom vremenu zaustavljen je pokušaj napada kijevskog režima sa 8 krstarećih raketa Storm Shadow na ciljeve na poluostrvu Krim. Ruski PVO sistemi oborili su i dve rakete HIMARS i 39 bespilotnih letelica, navodi se u saopštenju. Portparol grupe Jug Vadim Astafijev saopštio je da je ruska vojska odbila napad jurišnih grupa oružanih snaga Ukrajine u Donjanskom pravcu i da je neprijatelj izgubio oko 110 ljudi. U Donjanskom pravcu jedinice grupe Jug uz podršku avijacije i artiljerije odbile su napad jurišnih grupa 77. aeromobilne brigade oružanih snaga Ukrajine. Gađani su položaj neprijatelja u području Jakovljevke, Kleščejevke i Kurdjumovke, naveo je Astafijev, dodavši da su ruske trupe uništile i dva borbena oklopna vozila haubicu D-30 kalibra 122 mm, haubicu M777 kalibra 155 mm i minobacače kalibra 82 i 120 mm. Šef Zaporoškog pokreta zajedno sa Rusijom Vladimir Rogov izjavio je da se grupa ukrajinskih vojnika predala na liniji fronta u Zaporožju. Na lokaciji Vremevski predala se grupa ukrajinskih militanata. To je postalo uobičajeno jer ljudi ne žele da ginu za krvavi režim Zelenskog, rekao je Rogov za RIA Novosti.